Na Akademiji preduzetništva u turizmu Vidikova Đurđevica ideje preduzetnika ispred Centra za kulturu, turizam, omladinu i sport opštine Tutin ušla je u top 5 najboljih ideja za razvoj turizma. Tim opštine Tutin je tom prilikom dobio i podršku i obećanje da će kroz mentorstvo organizacije Srbija za mlade zajedničkim snagama učiniti da Tutin bude novi turistički in. Početkom novembra na planini Goč održana je Akademija preduzetništva u turizmu na kojoj se okupili mladi iz cele Srbije sa najboljim idejama za razvoj turizma. Tom prilikom su predstavnici opštine Tutin prezentovali idejno rešenje Vidikovca Đurđevica. Mi smo ostavili zato lijep utisak na Goču. Cilj, naš projekat je bio izgradnja Vidikovca na Đurđevici. Naša ideja je bila razvojna, a cilj je bilo preduzetništvo, ali oni su našu ideju ipak izabrali da prođe u top 5, to jest 6 najboljih ideja u celoj Srbiji. Ono što smo mi dobili jeste mentorstvo njihovo da kroz u toku naredne godine ostvarimo taj naš cilj, taj naš projekat, to je samo izgradnju Vidikovca Đurđevica. Značaj ovog projekta za opštinu Tutin je veliki. Ovaj projekat će doprineti očuvanju i značaju kulturnog nasljeđa kao i zaštiti životne sredine. Mapiranje budućih turističkih potencijala u opštini Tutin će u mnogome pospešiti turističku ponudu opštine Tutin. Nakon Akademije na Goču, organizacija Srbije za mlade posjetila je Tutin i turističke potencijale ove opštine. Veliki pozdrav Tutinu, ovom divnom gradu koji sam nedavno zavoleo kad sam došao prvi put na promociju projekta Akademija preduzetništva u turizmu u organizaciji Srbija za mlade. Nakon toga se ukazala prilika da zajedno sa ekipom Balkan Trip televizije snimamo Tutin i prikažemo zajedno sa njim i sa bratom Amarom lepota ovoga grada, koja je ne samo mene, već i celu ekipu televizije oduševio. Predstavnici turističke organizacije istakli su da bi se za izgradnju Vidikovca isključivo koristilo drvo kako bi se očuvalo prirodno stanje terena i ambijenta opštine Tutin.